danas smo sazvali ovu preskonferenciju najvišeg predstavničkog tijela Bošnjaka u Republici Srbiji, Bošnjačkog nacionalnog vijeća, sa ciljem da skrenemo pažnju na jednu vrlo opasnu pojavu koja zabrinjava Bošnjake u Srbiji, izaziva nezadovoljstvo kod bošnjačkog naroda u Srbiji i veliku zabrinutost. A to je činjenica da pojedini srpski mediji i neodgovorni politički zvaničnici pokušavaju da čitav bošnjački narod u Srbiji povežu sa svim nemilim događajima u svijetu. Stiče se utisak da neki srpski mediji i neodgovorni politički zvaničnici iz državnog vrha jedva čekaju da se desi bilo kakvo zlo u svijetu i da to povežu sa Bošnjacima koji žive u Srbiji, da povećaju mere bezbednosti u Sandžaku gdje tradicionalno žive Bošnjaci, pojačaju policijske snage i na taj način priprijete Bošnjacima. Imali smo slučaj, ako se sjećate, u pola izborne kampanje, u jeku izborne kampanje za Bošnjačko nacionalno vijeće, kada je državni vrh Srbije 24., 25. i 26. u 3 navrata zaprijetio bošnjačkom narodu u Sandžaku, kada su već uvedene pojačane policijske snage u Sandžaku, pojačane policijske mere i medijski zastrašivan narod. Mislim na bošnjački narod u Sandžaku. Druga stvar, u noći 21. novembra, kada je došlo do sukoba navijača Crvene zvezde i Galatasaraya u Istanbulu i kada je poginuo Marko Ivković iz Beograda, desila se ista stvar, da je državni vrh uveo pojačane policijske mere u Sandžaku i da su vezano sa tim odložili fudbalsku utakmicu koja treba se održati na Novom Pazaru. Imamo i sad najnoviji slučaj koji se desio u susjednoj državi u Bosni i Hercegovini, u Zvorniku, u državi, znači van naših granica. I to je državni vrh iskoristio da priprijeti Bošnjacima Sandžaka. Ovakav odnos države prema Bošnjacima je neprihvatljiv, neodrživ i moramo da se učinimo sve da se takva praksa prekine. Kao što sami znate, Bošnjaci su svih ovih godina pokazali da su jedan narod koji aktivno učestvuje u demokratskim procesima u zemlji, da su miran i civilizovan narod i da zaslužuju adekvatnu pažnju i poštovanje. Odnos državnih organa prema Bošnjacima, ovakav odnos je neprihvatljiv i neodrživ. Cilj ove preskonferencije jeste to da skrenemo pažnju u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća, da pozovemo državne organe da prestanu da koriste policiju koju mi plaćamo, tužilaštvo koje mi plaćamo, bezbednosne agencije koje također mi kao građani plaćamo, da koriste protiv Bošnjaka. Došli smo u situaciju, došli smo do zaključka da u ovoj državi, Srbiji, postoji jedna viša klasa, a to je vladajuća garnitura, u kojoj ima i nekoliko imenom i prezimenom poslušnih Bošnjaka koji njima služe, tužilaštvo, policija, sudstvo i vojska, koji su viša klasa i koja vlada. I svi ostali Bošnjaci koji su niža klasa i kojima se vlada. To je neodrživo. Prateći međunarodno pravna dokumenta, posebno okvirnu konvenciju i sva druga evropska dokumenta kažu da država mora da se ustegne od medijskih i svih drugih postupaka koji zastrašuju ili na bilo koji način ugrožavaju bezbednost manjina sa ciljem promjene demografske slike.
na ovaj način državni vrh Srbije šalje poruku Bošnjacima Sandžaka da su dežurni krivci. Šalje poruku Bošnjacima da u ovoj državi njima mjesto nije. Šalje poruku investitorima da ne investiraju u ovaj kraj. Šalje poruku svima da nema perspektive za životom dok god ovdje žive Bošnjaci. To moramo zapamtiti. Mi smo ukazivali na ove stvari više puta u Skupštini Srbije, kao narodni poslanici, kao poslanici manjinskog poslaničkog kluba i iznosili smo i stavove Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Nažalost, kao što znate, do danas legitimni predstavnici Bošnjaka nisu dobili ni jedan jedini adekvatan odgovor na postavljene pitanja. Postavimo jedno pitanje, dobijemo odgovor na sasvim peto pitanje. Ili odgovori veze nemaju sa postavljenim pitanjem. Sad se pitamo, koji su to mehanizmi, šta to garantuje Bošnjacima da mogu da ostvare svoje prava? Imaju li kome Bošnjaci se žale? Ako se žale svojim predsjednicima opština, kao što znate, svaki bandit iz vladajuće garniture može da napiše tužbu i da pošalje policiju i bandite sa bejzbol palicama da presreću predsjednika opštine Sjenica i da mu ugroze život. Svaki bandit može da napadne odbornike, legitimne predstavnike grada Novog Pazara, da ispriči da uđe u salu i da rade posao zbog koga su došli. I svaki građanin koji je izložen državnom teroru od šovinistički nastrojenih policajaca u našem gradu, koji terorišu ljudi u sred grada, nemaju kome se žale. Jer ako se žale poslanicima, poslanici ne mogu ništa učine i ne mogu da dobiju adekvatan odgovor na pitanje. Ovo pitanje ćemo postaviti na prvoj sednici vijeća i zauzet ćemo stav po svim ovim pitanjima. I za kraj želim da kažem da je ovakav odnos države prema Bošnjacima neprihvatljiv i neodrživ.